يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاء مفجرة، وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان. يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد، وهو منجزه لكم بضمان. قالوا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ovo je, braćo, naš prvi naučni ders danas u ovoj našoj školi islama, u kojem počinjemo komentarisati hadis poznat kao hadis Džibrila alihi salatu wasalam. Sestre, za 45 minuta nam počinje pauza na kojoj se može, ako Bog da, piti kafa, pričati i razgovarati. Sada je od edeba da se sluša i piši. Onaj koji ima neku obavezu slobodno može da iziđe, da ode, da završi, neka se vrati kada mogne prisustvati, ali kada pristoje, neka prisustuje onako kako doliči. Isto od edeba je, braćo moja draga, da se trudite u ovih 45 minuta da međusobno razgovarate. Jer vjera je nešto veliko i kada se priča o vjeri treba koncentraciji. Samo jedan izraz može insana skupo koštati. Ali kada svako uzme olovku i ščoca sa olovkom 45 minuta, kao nije sigurno ili upalio ili ugasio, ona, i onda neke osnovne stvari moramo poredati u životu onako kako bi trebalo da se poredaju. Džibrilov hadis, braću moja draga, zabilježen je u više hadijskih zbirki, u Buhari, u Muslimu i drugima, a mi ćemo citirati Muslimov rivajet kao jedan od odabranih rivajeta ovog velikog veličanstvenog hadisa. Omer radijallahu ta'ala nam kaže, jedne prilike smo sjedili sa poslanikom alejhi salatu vesselam, pa je se pojavio čovjek izrazito crne kose i izrazito bijele odjeće. Niko od nas tog čovjeka nije poznavao. Pa je prišao Božijem poslaniku alejhi salatu vesselam, sjeo na koljena, onako kako bi trebao da sjedi čovjek koji traži znanje, i počeo da pita. Kaže: O Muhammede, obavijesti me o tome šta je to islam. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: Islam je da svjedočiš da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Boži rob i Boži poslanik. Prva stvar. Da obavljaš namaz, da daješ zekijat, da postiš mjesec Ramazana i da odeš na hađ ako budeš u mogućnosti. Kaže ovaj koji pita, taj sa crnom kosom i sa bijelom odjećom, kaže: Sadakt, istinu si rekao. Kaže Omer, pa smo se mi začudili. Pita, nakon toga potvrđuje. Jer osnova je kada čovjek pita, pita nešto što ne zna. On pita, a zna, pa potvrđuje. Pita ga: Šta je to islam? Kaže: Islam je da posvjedočiš da nema Boga osim Allaha, da je Muhammed Boži rob i Boži poslanik, da obavljaš namaz, da daješ zekijat,
da postiš mjesec Ramazana i da obaviš hađ ako imaš mogućnost, kaži istinu si rekao, tačan, odgovor je tačan. Kaže, reci mi šta je to iman? Ovo je bio odgovor šta je islam, šta je vanština s kojom čovjek postaje musliman. Islam, čovjek ulazi u islam sa ovih pet stvari. Normalno ulazi u islam samo sa jednom od njih, a to je izgovor la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, sa tim čovjek ulazi u islam. Ali su ovo stvari koje se vezuju za vanjštinu. Namaz, post, zekjat, hađ, to se sve nešto vidi, opipljivo. Kaži, a šta je to iman, šta je iman, šta je vjerovanje, šta je ono što se ne vidi, šta je u srcu? Kaži, iman je da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove poslanike, njegove knjige, u sudnji dan i da vjeruješ u kader. Šest stvari koje čovjek treba da vjeruje kako bi njegov iman bio potpuno ispravan. Kaže opet ovaj koji pita, izrazito crne kose i izrazito bijele odjeće, kaže sadakt. Opet odgovor tačan. Treće pitanje, kaže, šta je tu el ihsan? Znači, islam, braćo moja draga, ima tri stepenice. Prva stepenica je vanština. Da čovjek kaže la ilaha illallah i praktikuje vanštinom. Mi ne možemo suditi šta je u njegovom srcu. Čovjek samim tim uzima sve propise islama vanštinom. Tako da od njega ćemo se oženiti, njemu ćemo dati djevojku kada je od nas prosi, on je kod nas musliman. Ako umri, od njega nasljeđujemo, ako mi umrijemo, on će nas naslijediti. Zato što vanštinom ima islam. Iman je u srcu i to ne zna niko osim Allah. Čovjek može biti licemjer koji će biti u dnu džehennema, a mi ga tolerišemo na po islamu, znači obhodimo se prema njemu da je musliman na dunjaluku. Znači imamo prvo islam vanština. Iman, ono što je u ljudskom srcu, što se ne vidi. I ihsan, treća i najveća deređa i najveći stepen, kaže ovaj koji pita, šta je to ihsan? Kaže, ihsan je en ta'abud Allahe ke enneke tarah, fe in lem tekun tarahu, fe innehu jelak. Da obožaješ Allaha kao da ga vidiš. Jer doista, ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Tu je treća deređa. Prve deređe ima najviše muslimana, koji su vanjštino muslimani. Pa imate mu'mini, to je malo manje njih ima. I ova treća, muhsinin, njih je najmanji, koji žive tako da neprestano su svjesni kao da ih Allah vidi, kao da oni Allaha vide. Jer doista kaže Allahu poslanik, ako ti ne vidiš Allaha, on tebe neprestano vidi. I zamislite kada bi čovjek došao na ovaj stepen, da tako živi, neprestano na umu da te Allah vidi. Navodili smo nekada primjere u kojima se da vidjeti slabost našeg imana i to da smo daleko od ove deređe i stepena ihsana. Zamislite kada bi neko sjedio pored svoje majke i pored svoga oca ili oni pored njega ili tu možda neki autoritet, daija, šejh, efendija, autoritet. Da li bi neko od nas pred njima imao snage da ode na internet i ukuca nešto nemoralno? Ili pogleda nešto nemoralno. Sigurno bi se stidio. Ako ima u njemu imalo hajra, stidio bi se majke, oca, kćeri, tog nekog svog autoriteta, daje. Pa kako onda, braćo moja draga, ako čovjek bude svjestan i vjeruje da ga Allah neprestano vidi i neprestano čuje i meleki zapisuju sve što radi i sam će on to čitati na sudnjem danu. Zato kažem, taj naš iman tu se ogleda. Koliki je naš iman? Koliko u stvarnosti živimo po tome? Kada govorimo, kada radimo, koliko radimo tako da neprestano znamo da nas Allah vidi. Nakon toga kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, postavlja mu pitanje ovaj čovjek sa crnom kosom, sa bijelom odjećom, a kaže kada je sudnji dan, četvrto pitanje. Prvo šta je islam, šta je iman, šta je ihsan, nakon toga kada je sudnji dan.
Kaže, onaj koji pita ne zna ništa više od onoga koji je upitan. Što znači o sudnjem danu niko znanje nema. I zato kada vidite one proračune, proračunstva neka i sudnji dan je tada, sudnji dan je tada, sudnji dan je tada, znači odmah u startu, dok čuješ neko proračunavu kad je sudnji dan, odmah kažeš laž. Odmah. Jer sudnji dan ne zna niko osim Allah. I koliko ti njihovi proročanstava do sad se nije obistinilo. Ali eto, ljudi nepismeni, pa im se može magla prodavati. Govorit ćemo danas, inšala, kad budemo govorili sad o la ilaha illallah, čudan je taj Bošnjak, a i mnogi drugi koji nisu Bošnjaci, koji je spreman za svoje pare sam sebi džehennem kupiti. Ode na trafiku, kupi novine i tamo novinama ima horoskop i kažu njemu ti si jarac. I on blečići, ble, ja sam jarac. Vjeruje, kupio novinu koja će mu reći da je jarac. I još onda nakon toga kupio novinu koja mu proriče budućnost koju ne zna niko osim Allah. I on to sve dao za svoje pare. Pazi, nije mu neko tu nasilu dao. Da ti neko dadi nasilu, to je bela i ne smiješ privat. Ali on dobrovoljno ode za svoje pare, kupi novine da pročita horoskop za kojeg dijete iz preškolske, jer iz školske, u škole, znači normalno, prvi osnovni to može sad da je to najveća laž na planeti, preškolska, znači 5 godina, može sad da je to budalarija. Ali on u svom džehlu i neznanju ode i za pare kupi sebi put prema džehennemu. Znači, to je tako čudna stvar da čovjek ne može da vjeruje. Ali eto, to vam je neznanje. I zato sebi u životu dajte veliki moto: uči, nemoj biti nepismen. Nemoj sebi dozvoliti da te neko pravi budalom ni u vjerskom smislu, ni u dunjalučkom smislu. Obrazuj se, bolan. Ne vrijeđam nikoga, ali kad odiš sutra negdje na hudbu, pa kad neko nešto počne lupa, da kažeš, deba mrga, malo sjedi, ba viš da ne znaš taj svoj posao rati, ja sam električar, znam bolje od tebe te stvari. Nemoj sebi dozvoliti da ti neko muti pamet. Znači, nauči, budi školovan, budi obrazovan. Nemoj sebi dozvoliti da ti neko izmudri pare, da kupiš horoskop i da ti on tam još kaže da si deva i da si jarac i da blečiš ovda potuzli i još mu ti za to dao pare. To ne može, to razuman insan ne može shvatiti. Ali džaba je, takvi su ljudi. Ljudi hoće da mu neko kaže da je jarac, onaj, da bleči, potuzli i dragom. Kaže, kada je sudnji dan, kaže, onaj kojeg si pitao ne zna ništa više od onoga koji pita, od tebe. Dobro, kaže, ako to već ne znamo, imaju li kakvi predznaci? Kaže, imaju, predznaci imaju. Od predznaka je, kaže, kada robinja rodi sebi gospodaricu. I kada vidiš bosonoge čobane kako se natječu u izgradnji visokih zgrada. Gdje su danas najviše zgrade na svijetu? Najveći hoteli, najveći burdževi. Arapski svijet, bosonogi čobani koji su do juče živjeli u šatorima i oni nikako nisu mogli napraviti zgradu sa 2 sprata. Nikako. I oni su iz tih šatura odmah uletili u zgrade koje su 100 spratova. I zato kada vidiš one spratove i vidiš one tornjeve, nek ti napadne da je to predznak sudnjeg dana. Da li ti je to ikad napalo? Ako jest, dobro je. Ako nije, bela je. Znači, to je predznak sudnjeg dana, natjecanje bosonogih čobana u izgradnji visokih zdanja. Kaži, pa je ovaj čovjek okrenuo se sa crnom kosom i bijelom odjećom i otišao. Pa kaže Boži poslanik ashabima, među kojima je i Omer, znate li vi ko je ovo bio sad? Ovaj što je sad ovo pitao, jer je to čovjek u ljudskom obliku, znate li ko je? Kaže, ne znam. Čovjek došao, pita. Kaže, innehu džibrilun etakum juallimukum dinekum, to je Džibril. Došao u ljudskom obliku, jer je Džibril dosta puta dolazio, najviše što se pretvarao jeste ashab koji se zove Dihje el-Kelbi, najviše u njegovom obliku dolazio.
Došao je, kaže, Džibril i pred vama postavio ova pitanja da bi vas podučio o vašoj vjeri. Poslanik kaže da je ovaj hadis kompletna vjera. Etakum yuallimukum dinakum, došao je da vas poduči vašoj vjeri. Zamislite danas neko nama da kaže, dođe neki kršćanin ili neko drugi, kaže, šta je to islam? De mi daj islam rezimirano. Mi možda pričali pola dana i opet bi rekli, slušaj, grešno smo ti rekli, ima mnogo toga ti nismo rekli. Ovo je islam. Islamski šarti, imanski šarti, ihsan. To je islam. Sada svakako mnogo toga treba komentar, treba tumač, treba komentarisati. Ali to je islam, to je iman. Bez filozofije. I zato, kao što je Fatiha, majka Kur'ana, tako je zovu na arapskom, Ummul Kur'an, Ummul Kitab, kao srž knjige Kur'ana, sav Kur'an je u Fatihi. Zato je mudro što je Allah Dželešanu propisao da se 17 puta dnevno, minimalno oni koji muslimani samo klanjaju farze, 17 puta se Fatiha dnevno prouči. Zato što je u njoj srž islama. Oni koji razumiju, oni koji znaju. Oni koji rafalno izuče, amin, taj on ne zna kak se zove. Kamu da zna šta znači Fatiha. I on može 180 godina tako gledati, nikad u životu neće zaplakat na Fatihi. Upališ daljinski, pogledaš tamo u Mekki, čovjek dođe, alhamdulillah, rabbil alamin, ar-rahman, rahim, malke, umdin, i stani, ne mere dalje, plaći. Kaj bo, šta li mu je, možda mu je nene umrla, nam palo mu, što li plaće? I on nikak u životu nisam zaplakat. Šta li je? I nije ko udario. Plaće čovjek zato što razumije Fatihu. Srž Kur'ana je u Fatihi. Srž Islama, srž sunneta Božijeg poslanika je u ovom hadisu. Kaže imam Al-Qurtubi, hadha al-hadith yasluhu an yuqala lahu ummu sunne. Ovaj hadis doliči njemu da se njemu kaže ummu sunne, majka sunneta, znači sveobuhvatni pokazatelj sunneta. Zbog svega, kaže, onoga što obuhvata. On je obuhvatio sve. Prva stvar, kada je došao Džibril alejhi selam Božijem poslaniku, postavio mu pitanje šta je to islam. Kaže Allahu poslanik, islam je da posvjedočiš da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Božji rob i Božji poslanik. To je naš prvi čas. Učenjaci o ovome samo pišu djela kompletna. Ali, nažalost, mi ta djela ne čitamo. Neka od tih djela su prevedena na bosanskom jeziku. Značenje La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, knjiga kompletna na bosanskom jeziku prevedena. Ali nam se zato dešava šta? Dešava nam se kad mačka priđe preko puta, bošnja upljuje sebe, volan, auto, prozore, zato što nije znao otvoriti prozor, pljuje kroz prozor, pljuje u prozor, vraćaj se kući, poginčeš. Zato što misli mačka koja priđe preko puta će on poginj zbog mački. Crni petak, bijeli petak, 13. petak, Kasiljas primio 5 golova na 13. petak i tako dalje. Ja se prekući vraćam iz Gradačca i uđem u benzis, na benzinskoj pumpi, uđem u prodavnicu, nešto sebi kupim, noć je već završila utakmica, ja ulazim, završaj se, gotovo, kaže komentator, pazi, to su na državnom nivou, širi se samo, znači, širk, neznanje, šta hoćeš, zovi šta hoćeš, sujevjerje. Kaže, evo sada Kasiljas nek zna, kaže da postoji 13. crni petak, primio je danas 5 golova. Ko što avione proizvode, pričao sam vas, oni koji hoće nek se uvjere, kad budu putovali s avionom, nek pogledaju ima li broj 13 stolca u avionu. Nema. Zašto? Neće niko na nju da sjedni. Kao konta, samo na 13 kom ćeš poginuti, a na 12 ostaje živ. To da zna koliki mu je mozak manji nego od mušice, on bi rekao se, jesam lud čoveče, a sjeo na 12, a na 13. Budemo ginili, ginemo svi zajedno. Budemo spasili se, svi ćemo spasiti živi. Ne. Oni morali izbiti broj 13 iz aviona, neće niko sjeti na toj stolci. Budale oni koji kupuju karte, budale oni koji prodaju karte. A budale oni koji su napravili takav avion. A bi ostaje meni 13, ja ću non stop besplatno vozati. Ja ću sjeti non stop na 13.
Ostavite 13 prazno, ja ću non stop, ja i žena i djeca, mi ćemo na 13 besplatno se voza. Neće oni, nek su njega preskočili, ideš broj iz 12, 14. E zato to imamo, zato što ne znamo la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Da znamo la ilaha illallah, ne bi imali ti problema. Ne bi imali problema da budemo jarci. Ne bi nam niko mogao horoskop prodati. Ne bi imali problema sa turbetima. Znali bi da je to čovjek mejit, na njemu dva kubika zemlje, pojeli ga crvi i on jadnik da ikako more ustati progovoriti, on bi rekao, o cijela Tuzlo, de vi meni dovu činite, da me Allah spaci kabura. Ne bi nikome, ni pijanom koji bi popio 16 litara viske, on ne bi još u njemu rekao, e, hađi buba, da me izvadi oznakli. Ne more, bolan, otkopaj ga slobodno, ne kem, otkopaj ga i vi ćeš pojeli ga crvi. I dođe čovjek od kabura i plaće i dovi kaburu. Dođe u Meku i u Medinu kod kabura Božijeg poslanika i okreni se kaburu i plaći dovi poslanika. Sabira čitav život pare u Pakistanu dole po Marku i nakon 40 godina dođe na hađ i učini širk u džami Božijeg poslanika. Najveći grijeh koji Allah nikom neće oprostiti. Zašto? Što ne zna la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Da je znao da je Allahov poslanik samo rob, ne bi njemu dovu upućivo, ali ne zna siroma. Ne zna la ilaha illallah. I zato vam kažem, vi ste mladi, nemojte sebi dozvoliti toliki luksus da u životu imate vremena za Facebook, za utakmice. Evo spomenut ću vam jednu stvar. Jedna utakmica traje 90 minuta, ali tako? I ono između dva onaj polugodišta, između dva poluvremena, 15 minuta, 2 sata traje jedna utakmica. Uzmi jednu noć Kur'an i pokušaj ga učiti 2 sata da ne prekidaš. Habibi, niklo bi iz tebe 16 tvrbi izušiju ti iz mozga. Gdje ćeš 2 sata sjediti i učiti Kur'an da se ne pomakniš? Ali kada gledaš utakmicu 2 sata, ne pomakniš se i ne tripaš. A šta bi ajeta proučio za 2 sata? Uzmi sebi onaj elektronski zikrač, ali ne smijem puno glasno govoriti, jer ima oni koji smatraju da su to novotarije, ti tespihi, oni elektronski. Uzmi i sjedi 2 sata i zikri. Alhamdulillah, alhamdulillah, hvala ti Allahu što sam musliman, hvala ti Allahu na zdravlju, hvala ti Allahu i tako. Kad to završiš, onda govori, estagfirullah, oprosti mi za grijehe, oprosti mi za... La haule wa la kuvata illa billah, la haule wa la kuvata illa billah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. I tako. Pa ćeš vidjet koliko ćeš to puta reći za 2 sata. Pa ćeš onda shvatiti koliko te se vapa promaši dok gledaš nešto što možeš, prvo nešto nikakve koristi. Da budemo jasni. Ako neko ima korist od utakmice, nek nam je kaže da naučimo mi nešto. A koliko ćete promašiti sevapa, evo, ustaneš i zajtra sinoć bila utakmica na svim vijestima, na svim novinama, na svim kioskima. Hrvatska, Brazil 3-1. Završeno, znaš rezultat, i ti si ko fola neka u trendu. Znam i ja, 3-1 Hrvatska, Zagreb igrali i završena stvar. Što si gledao 90 minuta, to se sve svede 3-1. Naučiš to 3-1 i ne trebaš sjediti 120 minuta. Ali da je ima toliko u glavu, to sračunat. Uf, to je teška matematika. Baj. Lakše je meni sjeti da ja to sigurno budem, jer možda ovi koji sutra budu izvještavali, slagat će on rezultat. Neće, Abibi. Pogledaš petere novine, svi pišu 3-1 Hrvatska, Brazil. Završ, što će vas sjeti 2 sata? Bespotrebno. A zato ti neko kaže, šta znači la ilaha illa Muhammed Resulullah? Hvala, pitaj, hoći, nemam pojma šta znači. Habibi, od toga ti znači vječni džennet i džehennem. Od la ilaha illallah ti znači vječni džennet ili džehennem ili džennet. Moraš imati za to vremena. Zato vam govorim, nemojte dozvoliti da vas ova kolotečina nosi i da ne razmišljate. Veoma je bitno u životu sam da razmišljate. Nemoj dozvoliti da ti neko diktira životni tempo u životu. Da ti neko servira program koji ćeš gledat. Ti sebi odaberi šta ćeš gledat. Nemoj biti povodljiv u životu. Svi kaže gledaju utakmice, nek svi gledaju, ja jedini ću biti koji neću gledat. Svi imaju televiziju, ja jedini ne imam. Ja kako dodim kod punca, mi punca kaj, daj, zete, hajva, ponesi djeci, nek imaš TV. Što će mi rekao? Neću, nemam televiziju.
Pa kad je ti jedini u Sarajevu, ja jedini nemam. Završi. Ali ja jedini imam vremena da svoju djecu izvedem u park. Ja jedini imam vremena da odvedem djecu i ženu na more. Ja jedini imam vremena da odvedem ženu i djecu na igman, na izlet. Ostali nemaju vremena, moraju gledat Brazil. E, to je. Znači, nemojte dozvoliti da uletite u kolotečinu i da ne znate gdje živite. Kud svi tu i maj mujo. Druže, Tito, mi ti se ako nemo, da zato vam u džehennem idemo. Nemoj ići, bolam, pusti se Tite, pusti se pionira, vi to niste zapamtili, ste mladi, ili može vam hađija i stara ekipa pričat, kad se pjevalo na pamet, ne znaš ni šta znači. Druže, Tito, mi ti se ako nemo, da zato vam u džehennem idemo, ideš, ponavljaš, ideš u džehennem za njim. Ostavi se principa kud svi tu i mali mujo. Gradi sebi budućnost, gradi sebi džennet i džehennem. Čuvaj se, uči, studiraj, budi pametan. Nemoj dozvoliti da ti Meki Turabi dođe u Sarajevo i Zetra ne može primiti goste koji su nepismeni, neškolovani, dođu da ih on izmjeri svojim mjerama, da im ninja kornjače donesu vodu, prodaju im toliko vode i to je to. I onda treba velikim državnim i nedržavnim institucijama godine da shvati da je to lažov. A ljudi koji su imali znanja odmah su, hvala Allahu, u prvom momentu dok je došlo odmah su dijelili letke, rekli ljudi to je dalalet i zabluda, to je čovjek prevarant. Ali onaj ko nema znanja ne može to skonta, treba mu godine dana da skonta. Ali eto, bolje ikad nego nikad. Zato nemojte sebi dozvoliti da budete neko koga će drugi vozati i vodati na povodcu. Imaj svoj stav, nauči svoju vjeru. Nauči da je greška što nema broj 13 u avionu. Nauči da nema crni petak. Nauči da mačka kad priđe preko puta to ne znači ništa. Nauči da filđan nema nikakvi onaj osnovi bacanje graha, da je to sve neispravno. I tako da nauči. Nemoj biti nepismen. Šta znači la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah? Znanje o tome je obaveza stroga svakome. Fa'lam, znaj, znaj, Allah ti naređuje i kaže ti znaj, spoznaj, nauči, nema Boga osim Allaha. Ali šta to znači? Nema Boga koji zaslužuje da bude obožavan osim Allaha. Nema Boga koji zaslužuje da bude obožavan osim Allaha. Jer ima božanstava. Ali nema Boga koji zaslužuje zbog svojih svojstava da bude obožavan. I ne možeš da... Vallaj vam kažem, čovjek ne može da shvati kako ljudi tako plitko razmišljaju. Vidjeli ste kad su talibani, možda se vi toga i ne sjećate, ste mladi, kad su oni preuzeli Afganistan i oni su jedan veliki kip bude srušili. Postavili dinamita, ljudi, sve to šlo u zrak. Nećemo ih sad pričati o tome, koliko mi pričamo o momentu kako to božanstvo se nije samo znalo odbraniti od Talibana. Kakav je to Bog, dođu Talibani, bosonogi i postavi pod njega eksploziv i raznesu ga. I Bog šuti. Da li taj Bog zaslužuje da bude obožavan? U Indiji krave se obožavaju. Da prostite, imate sad, ja ne pričam ništa napamet, iako znam nekad nešto reći u smiješnom žargonu, sad se mokraća od krave dole prodaje pakovano u tetrapaku. To je znači božansko piće. Urin od krave. Džaba je kad baciš mozak, ko što naši ovdje kupuju novine u kojima su jarci, ovi dole kupuju tetrapak urin od krave i to im je znači dženecki napitak. Samo naprijed. Znači, ljudski mozak samo kad se odalji od vjere, on postaje gori nego životinja. Ljudski mozak kada ostavi vjeru, gori je nego životinja. Kravu obožavati. Krava je Allahovo stvorenje, definitivno. Ali ako će već neku životinju obožavati, zar nisu našli, mogli naći nikakvu drugu životinju osim kravu? Ali eto, to kad šetan igra kolo, šetan znači i tekako igra i zavodi. Nema božanstva koje zaslužuje da bude obožavano osim Allah. La ilaha illallah
nema Boga osim Allaha, to je dženetski ključ. Ali taj ključ ima svoje zupce. Kao, a mi to znamo na dunjaluku. Znam se dođe neko, ima golfa trojku ili dvojku i uzme taj ključ i ode banku da opljačka i sa tim ključem. Kaj, što li ne može se otvoriti? Svako da jedno dijete iz preškolske upe rekao, pa mrgaba je, pa to je banka, ima poseban ključ, ne mre od tvojeg golfa to otvoriti. Ode tamo u apoteku, pokuša, opet ne ide. Šta je ovo? Sam mogu golfa otvoriti sa svojim ključem. Tako ljudi napravili, jedan ključ otvara jedna vrata. Tako i džennet. Džennet ima svoj ključ, zove se la ilaha illallah. Ali ima ljudi koji će doći na sudnji dan i donesu ključ i stavi ubravu, okreće se unutra, ništa, ne otključaj, ne može zapeti, nema zubaca. Prazno, šta je? وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Ima ljudi koji kažu, mi vjerujemo u Allaha, i ne samo u Allaha, i u sudnji dan mi vjerujemo. A Allah im kaže, a oni nisu vjernici. Kod nas vam je ubjeđenje, rodio se i rekao je la ilaha illallah i gotovo. Gotovo, samo još čeka da ga prozovu za uđennet. Ne može tako. Pogledajte kad ljudi igraju utakmicu. Igra utakmicu, napravi start, kaže sudija, crveni, voz. Kaže, ba brga, je, ba ovi moji će sad izgubiti, sam će biti 10. Napolje, pravila. Jel' tako? Tako i u islamu. Rekao la ilaha illallah. U islamu imaju dijela koja izvodi izvjeri. Kod nas ništa ne izvodi izvjeri. Uvijek si uvjeri. Kaže, la ilaha illa rekao, donesu u dženazu, treba ga ukopat. Kaže, ili rekao la ilaha illa, jes. Nikad u džami nije bio, volka mu petokraka bila, knjižica crvena volka. Kaj rekao je la ilaha illa, daj da ga zakopamo. Biće tu kovjerti, biće tu jasina, biće me vljuda. Daj, nosi ga. Habibi, nije klanju, nije postio, nije nikad pao na seždu. Zakopaj ga s čukama tamo na deponiju smeća. A, pa bi drugi rekao, hoće i mene sutra tako na deponiju, hoće, idem ja klanjat. Ali mi njima fino kažemo, ne bojte se viba, samo reci la ilaha illallah. Hoćete li mu halal, hoćemo. To je, to zakopaj, zatrpaj, nema veze, iba. Zemlja može trpiti. La ilaha illallah ima svoje uvjete. Samo neko la ilaha illallah i gotovo, evo ga u džennet. Ovaj nije nikad krao, nije nikad radio ništa loše. Postio, klanio, išao na hađ, čuvao se harama i on u džennet. I ovaj sam rekao, la ilaha illallah, čitav život bio u birti, čitav život krao, čitav život. Kaže, ovo dvojica u džennet. Koja je tu pravda? Pa nema tu pravdi. Nema tu, tu dunjalički nije ispravno. Kamo lahiretski? La ilaha, samo reci la ilaha illallah, ne znaš ništa znači, ne živiš potom i ništa. Samo reci la ilaha illallah, kaže, ulaziš u džennet. Ne može tako. Ja vam garantujem, tako ne može. Po konsenzusu učenjaka tako ne može. Moraš znaš šta znači la ilaha illallah. Moraš živjeti po la ilaha illallah. Moraš biti ubijeđen u la ilaha illallah. E tada je džennet. Tada je la ilaha illallah ključ džennetskih vrata. Ali ovako, samo la ilaha illallah i staviš ključ. Vjeruj, moraš 100 godina okretat, njih će se otvoriti. Ko on s onim golfom, ključem, banku što ćeš otvoriti? Niješ otvoriti nikad. Kad ti došlo 100 što letaju u stapovima i došli oni sa svojim čarkama, barkama, ne mre se otvoriti. Znači, braćo moja draga, la ilaha illallah jeste ključ dženneta. Ali taj ključ ima svoje zupce, ima svoje značenje. Ima nešto što proizilazi iz la ilaha illallah, ima nešto što se negira, ima nešto što se potvrđuje. Prvo, la ilaha illallah mora biti zasnovano na znanju. Da čovjek kad kaže, nema Boga osim Allaha, nema božanstva koje se obožaje osim Allah, da suta ne bude njegova njiva i njegova kuća i njegova utakmica božanstvo. Čovjek koji gleda utakmicu i nije klanio namaz, njegov Bog je televizor. On ga nije, la ilaha illallah, habibi, to ti obisi mač korip, tvoj Bog je televizor. Jer njega obožaješ, njemu se pokoraješ. To je jedan plus jedan, ti sviraj šta hoćeš, pričaj šta hoćeš. Ti obožaješ televizor. La ilaha illa. Nema Boga koji zaslužuje da bude obožavan osim Allah. I onda radi šta hoćeš. Ne, znanje. Šta to znači? Šta proizilazi iz toga? Šta se time negira? Šta se time potvrđuje? Znači moramo znati la ilaha illallah.
fa'lam, znaj. Allah Đelešanu svim mu'minima se obraća i kaže, znaj, o vjerniče, znaj da nema Boga osim Allah, spoznaj to, nauči, vidi šta je ulema o tome rekla. Vidi djela koja izvode iz vjeri. Zašto učenjaci u svim knjigama imate podjelu ljudi? Musliman, nevjernik koji je rođen kao nevjernik, murted, otpadnik. U islamu se može otpasti od vjeri. Otpadnik. Propisi otpadnika od vjeri. To kod nas nima ništa. Kod nas je rodio se imenom Mujo, Mujo je rekao la ilaha illala, Mujo zakopaju ko musliman. Se nadam da je tako, da, ali ljudi, treba se paziti, treba se čuvati. Jeste li vi kad čuli nekoga ko psuje Allaha i poslanika? U mjestima gdje žive muslimani. Opsovati Allaha i poslanika je djelo koje izvodi iz vjere po konsenzusu učenjaka. I mnoge druge stvari. Ali kada smo čuli da to neko spominje, da to neko tumači. Ali zato imamo Lejletul Ragaiba, imamo Lejletul Havaki, Lejletul Naki, Lejletul Vaku, Lejletul Ozgur, Lejletul Ozdo, Lejletul Mevljud, Lejletul... Sve su nam neki lejleti. Nema la ilaha illallah, nema uvjeta, nema nikakvi. Samo je bitno da si tu, da si uplatio članarinu i da si donio kovertu i ti si najbolji. Normalno, to je odgovornost za koju će čovjek biti odgovoran i pita na sudnjem danu. Na dunjalku se može kako hoće. I do, znači, radi šta hoćeš. Ali, vidjet ćemo šta će biti na sudnjem danu. Onaj ko stani pred ljude i tumači im vjeru i ne bude im tumačio kako treba, Boga mi, teško mu se. Druga stvar, ja se moram gledati, ja dok vidim ovaj organizator, znaš što mi napadne koliko je sati. Ostalo još 2 sata. Dobro. Druga stvar, drugi uvjet, praću nakon znanja, jeste jeklin, ubjeđenje. Da čovjek kaže, nema Boga osim Allaha, nema Boga koji zaslužuje da se obožava osim Allah. Iz ubjeđenja, iz srca, iz jeklina. Koliko sam puta slušao izjavu, kaže, ma Bog nam je jedan, sve su vjere ispravne, svi ćemo završiti u džennetu. Jedni ga zovu džennet, jedni ga zovu raj, jedni ga zovu pakao, jedni ga zovu džehennem. Dalalet, zabluda. O tome se mora kazivati. To može proći ovako kao demokratski. Može biti ko šta hoće. Ok, budi šta hoćeš. La i kraje fi din. Nikoga ne možeš natjerati u vjeru. Niti ga smiješ na gonit u vjeru. Jer je toliko vjera jasna da ne trebaš nikog gonit u vjeru. Ali inne dine inda Allahi islam. Kod Allaha jedna jedina prihvaćena vjera je islam. Nema druge, nikako. Također, da se rekne iskreno, la ilaha illa, da to ne bude zbog partije. Imate sad stranke koje, dobro, ako rekneš la ilaha illa, musliman si, možeš tu stranku, bit će neki satisfakcija, bit će stanova, bit će zemlje, bit će poslova, bit će firmi, bit će privatizacije, svašta nešto. La ilaha illa Allah se govori radi Allaha. Iskreno radi Allaha. Ne želeći bilo kakvu dunjalučku korist i, hajde da kažem, privilegiju. La ilaha illallah, iskreno radi Allaha. Da se čovjek tu rekne iskreno, čisto od širka. Vi, braću moja draga, imate nešto što se zove u šerijatu širk. Veliki grijeh, kojeg Allah neće oprostiti nikome. Pazite, mi muslimani dijelimo grijehe u 3 kategorije. Mali, veliki i širk. Mali i veliki grijesi, čovjek ako umri kao takav, umro, nije se pokajao, Allah mu to može oprostiti, a može ga pustiti da ode u džehennem, da naplati ono što je radio, pa da se vrati u džennet. Ali širk, grijeh, da nekoga izjednačiš sa Allahom je grijeh, ako umri sa tim grijehom, Allah ti ga nikad neće oprostiti. Ideš u džehennem vječno. Inna Allahe la yaghfiru an yushrake bihi wa yaghfiru ma dune zalik. Allah nikome oprostiti neće da mu nekog ravnom smatra. Nikome. I zato kad kupiš horoskop, stavio si nekoga na Allahovu ravan da neko zna gajb, a ne zna gajb niko osim Allah. Mi ćemo danas kad budemo govorili o amen tu billah, vjerujemo Allaha. Šta proizilazi iz toga? Da Allah ima imena i svojstva u kojima mu niko sličan nije. Kod nas dođu ljudi, šuti, šuti, čučite, kaže. Oni sve vide,
oni sve čuju. To je opisivanje ljudi i država božanskim svojstvima. To je neispravno svatanje la ilaha illallah. Zato što ljudi ne znaju da to ima veze s la ilaha illallah. A sve to la ilaha illallah. Također, da se kaže la ilaha illallah zato što se voli Allah. Znam se da upitate ljude sada po ulici, voliš li Allaha? Što bi ga volio? Šta je? To je prva činjenica da li voliš. Nakon toga kako se manifestuje ljubav. La ilaha illallah, treba ljubav. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Kaže, ima ljudi koji božanstva i kipove uzimaju i vole ih kao što se voli Allah. Isto, to je problem. Kaže, a oni koji vjeruju, oni Allaha više voli. Koliko mi volimo Allaha? Ali praktično koliko volimo Allaha? Mi to znamo dunjalučki. Da imaš tamo neku frendicu na Facebooku i vidiš joj 3 godine. Volim te, volim te, volim te, volim te. Ona će reći, daj mrka, pa dokle više volim te. Hajmo, kad ćemo se ženiti, kad ćemo donijeti prsten. Daj nešto pipljivo. To znamo na dunjaluku. Na ahiretu volimo Allaha, volimo. Allah ti kaže, nemoj to raditi, ti činiš. Allah ti kaže, radi to, ti ne činiš. Ali volim Allaha. Ljubav prema Allahu se ogleda kroz praktikovanje onoga što od tebe tvoj gospodar za kojeg si rekao nema Boga osim Allaha. Taj Bog za kojeg si rekao nema Boga osim Allaha, on ti kaže to radi. I ti onda ne radiš, ali kaže volim ga. Ljubav se manifestuje pokornošću. Također, la ilaha illallah iziskuje ovu ljubav koja se manifestuje pokornošću. Pokornost. Kažeš, la ilaha illallah, nema Boga koji zaslužuje da bude obožavan, da njemu ibadet činim osim Allah. I onda ti taj isti Allah kaže, 5 puta klanjaj namaz, moram gledati utakmicu. Pa ko je onda božanstvo? Allah ili utakmica? Znači, pokornost onome za koga si rekao da nema Boga osim njega. Pokornost njemu. Kod njega je džennet i džehennem. Nakon toga, i time ćemo ako Bog da završiti ovo naše druženje, bojim se samo da ne prosviramo onaj satnicu, ovi su precizni, istuzli da Allah oprosti. Ovo je cijelo vrijeme la ilaha illallah. Sad dolazi Muhammedu Rasulullah, šta to znači? O tome kažem vam, uzmite knjige, čitajte. To je znanje, najveće znanje da znaš la ilaha illa Muhammedu Rasulullah. To je najveće znanje. Mi nažalost imamo ljude na internetu da sluša ders od ovoga, ders od onoga, sluša oni kabu, ono gavicama u bradi, o ovome, o dizanju ruku u namazu. On ne zna la ilaha illa Allah. To je gradnja kući od dimljaka. On došao prvo, stavlja gore, kaže šta gradiš, pošao dimljak, pravi. Šta praviš kad pravim kuću? Srušće se ba dimljak ozgur. Nima na čemu stajat. Mora imati temelje. Temelj je la ilaha illallah. Ovo što danas govorim, to je temelj. Muhammedu Rasulullah, šta znači? Kratko ćemo samo. Da vjeruješ u poslanika. Da je od Allaha. Da je posljednji. Da je on zapečatio sve poslanike. I njegova poslanica da je derogirala sve poslanice. Nakon smrti Muhammedove alejhi selam, svi ljudi, zapamte danas ovo, koji čuju za poslanika i ne povjeruju, idu u džehennem vječno. Ne ono što kažu, svi smo mi, jedan nam je Bog, svi ćemo mi u džennet. To je najveća laž na planeti. Poslanik alejhi selatu selam kaže, neće za mene čuti niti jedan kršćanin, niti jedan židov, nakon toga umrijeti na kufru, a da neće biti vječni stanovnik vatri. Nema. Muhammedu Rasulullah znači da vjeruješ da je od Allaha. Da govori non stop istinu. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا. On ne govori po hiru svome. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَا. To je objava koja mu se objavljuje. Kod nas hadisi idu na pregled. Ha, ovaj hadis mi je dobar, njega ću uzeti. Ovaj hadis, ovaj za Saudijsku Arabiju, ovaj za Emirate, ovaj za Makedoniju. E ovaj mora opet za Bosnu. Ima toga. Je li vjerodostojan hadis u Buhari, u Muslimu, za cijeli svijet? Poslanik Muhammed alejhi selatu vesselam je odlikovan nad ostalim poslanicima
da je poslan čovječanstvu, a ne samo jednom plemenu kao prijašnji poslanici. Čovječanstvu do sudnjeg dana, zadnji. Dođe sad neki tamo Turabi ili neki drugi i kaže, ja sam poslanik, i meni dolazi objava. Odmah, x voz. Nema poslanika više. Nema više objavi. Ja više ne smijem u negore ni pogledati, ja sam gledao u papir dole. Također, Muhammedu Rasulullah, isto za la ilaha illa, pokoriti se onome što traži od tebe Muhammed alaihi salatu wasalam. Una samo Muhammedu Rasulullah i daj nam mevljuda i daj nam to je Muhammedu Rasulullah. Muhammedu Rasulullah, da uzmeš poslanika alaihi salatu wasalam za životnog uzora, da živiš po tome i da se pokoriš onome što je naredio. Ne, kaže, to ne može, to je, kaže, za Saudijsku Arabiju. Naučite danas jednu veliku stvar, nevezana za predavanje. Nemojte sebi dozvoliti da vas neko odgoji na tome da imate poštapalicu koja ne vrijedi pola marke, a koja glasi moj dedo je radio ovako. Tvoj dedo je, da ga Allah odvede u džennet, živio u vremenu komunizma. U vremenu komunizma mnoge stvari su šta? Umrtvljene. Arapski jezik, ulema, Goli otok, mladi muslimani. Nemoj da ti bude tvoj dedo pravilo islama. Allah nas je počastio nakon rata. Ljudi su otišli, obnovili onaj stari ugovor naše uleme koja je živjela prije komunizma na ovim prostorima, velika ulema, i došli su nam sa znanjem. Doktori nauka, magistri, daje, profesori. I kada oni sada dođu sa nečim čime ih je Allah počastio znanja, kaže ne, nije dedo tako radio. Nemojte se učiti tome. Učite se u životu da prihvatate vjeru ako je zasnovana na dokazu. Rekao Allah, rekao poslanik. Dedo da mu Allah oprosti i mi znamo da su to bila teška vremena. Ali nemoj da nam budu to poštapalice, šta god ti zapni, dedo. I eto ga. Iako i to je lažno poštapanje. To je lažno poštapanje, jer kada mi kažemo hajmo onda dobro, ako ćemo se vratiti na naše dede, hajmo pogledati kakve su bile naše nene, pa su nosile nikabe, pa su naše dede imale brade, pa su klanjali namaze, nije moglo nikako da ga namaz propusti. Kod mog dede, znači, nije se mogla večera nikako postaviti dok si klanjaju akšan. I onda kažemo sad njihovim sinovima, a da li ti tako radiš u svojoj kući, nema večeri dok se akšan ne klanja, ne radim. Pa mrga, šta je dedo radio? Dedo poludio. Znači, uzimat ćemo djedu, onda gdje nam djedo paši. Gdje nam djedo ne paši, djedo voz. Ali hoću kažem, kad bi prihvatili tu poštapalicu, ona je lažna. Ona je lažna. Ali nemojte se učiti da nam bude djedo izvor vjeri. Znači, vjera se uzima, rekao Allah, rekao poslanik. Organizator, strpite se još par minuta i završajmo. Također, ljubav prema poslaniku alejhi salatu vesselam je sastavni dio Muhammedu Rasulullah. Koliko volimo poslanika, koliko mu se pokorajemo, koliko radimo na afirmisanju onoga što je on donio. Kada smo zadnji put nekoga pozvali u neki sunnet? Kada smo zadnji put nekoga pozvali u prakticiranje određenih stvari? Pazite, Omer. Ko je bio Omer? Omer, kaže poslanik, Omere, kada te šeitan vidi da ideš putem, šeitan pobjegne u drugom pravcu. Taj Omer od kojeg je šeitan bježao, kaže poslaniku, poslaniće, ja tebe volim više od svega na planeti osim mene. Pogledaj iskrenosti. Volim te, kaže, više od svega. Osim sebe. Sebe volim više od tebe. Kaže poslanik, nije dovoljno. Šta treba, kaže? Treba da me voliš više od sebe. Kaže, sad te volim više i od sebe. E, kaže, el ane ja Omer, sad Omere, sad si pravi mu'min. Ko je to bio Omer od kojeg je šeitan bježu? Koliko mi volimo poslanika. A šeitan ne da bježi od nas. Naš šeitan kad vidi da idemo iz cesto kaže evo mog mrge, ide mi moj onaj. Ja njemu šta god bacim ko čuki, kostom leti, au, eto me. Bačim u Facebook, on se odmah zagrize za Facebook. I satima na Facebook, a šeitan samo sjedi i će, a ješ, vidi ga što zagriza. Svaku udicu, evo ga. Bacim u internet, a musliman smotan i ne zna internet koristiti kako treba. Bacim u televiziju, musliman počne obožavati televiziju. Bacim u horoskop, on evo ti horoskop. Koliko mi volimo poslanika, koliko ga slijedimo, koliko radimo na afirmisanju onoga čime je on došao. I kad svako sebi postavi to pitanje.
I zadnja stvar, šta znači Muhammedu Rasulullah, obožavati Allaha kako nam je on pojasnio. Allah je poslao Kur'an, Muhammed alejhi salatu vesselam nam je praktično pokazao kako se živi po tom po Kur'anu. Allah dželešanu kaže u Kur'anu: "El jeume ekmeltu lekum dinekum", danas sam vam vjeru upotpunio. Ha, vjera potpuna. Poslanik nam pojasnio taj ajet i kaže: "Kullu bid'atin dalala", svaka novotarija je zabluda. Znači imamo dva argumenta. Vjera je potpuna, svaka novotarija je dalalet. I onda dođe neki filozof za kojeg je Sokrat i ostali, znači do koljena su mu, kaže, je svaka novotarija zabluda, ali imaju lijepe novotarije. Kako, Marka, imaju lijepe novotarije? Poslanik kaže, svaka novotarija zabluda, a ti kažeš, imaju lijepe novotarije. Zar nije poslanik znao reći, svaka novotarija je zabluda, osim finih novotarija? Mogu i reći, ne, kaže, svaka novotarija je zabluda. Vjera je puna čaša vodi. El jeume ekmeltu lekum dinekum. Danas vam je vjera upotpunjena. Kada odvrneš vodu i počne voda kapati u čašu, šta će se desiti? Voda izlazi sa strani. Izlazi sunnet, izlazi šerijat, izlazi vjera, ulazi novotarija. A ne kap po kap. Mi smo odvrnili česmu, u nas je non stop lejletu neki. Lejletu lova i lejletu lona. Lejletu lvaki i lejletu naki. Mevlud za useljenje u kuću, mevlud za iseljenje iz kuće. Mevlud za rođenje, mevlud za smrt. Za sad je postup mevlud. Ljudi ne znaju šta znači mevlud. Mevlud znači rođenje. Kako ima vezi mevlud i useljenje u kuću? Ali ima vezi. Kovirta. Mevlud za sve mevlud. Udri mevlud. Pljačkanje ljudi, bez PDV-a, bez PDF-a, bez ičega, bez carine i bez poreza. A jes, pisanje zapisa, hamajlija, to vam je najunosniji posao, niti ko daje fiskalne račune, niti imaš, znači, PDV, ništa, vivi, samo pljačkaj narod, zamotaj mu, razumiješ, tamo kožice i evo ti nosaj i završena stvar. Pljačkanje naroda, to je jednostavno najkraće pojašnjenje šta je to pljačkanje naroda. Ali, ne kažem da je ispravno, ali kad ti neko može prodavati maglu, dođe ti nekoj kanticu, ti prodaje, kaže, ovdje ima magla, i ti kaže, je dobra magla, pošto je 100 eura, evo 100 eura. Ti kupiš kući, doje ženi, ženo, pazi, polako, otvara kantu, puna je magli. Žena otvori, kaže, nema ba ništa, ima ženo, ne vidiš, glupa si, Allah te uputio, puna je magli. I ti kupio tu kanticu, a bibi, neki ljudi prodaju zapise, hamajlije, kaže, oči veliki zapis, on ti je 300 eura, mali je 100. Veli, koji je bolji, veliki? Ma kaže, daj mi taj od 300 eura. Kad već širk činim, nek idem u veći, razumiješ. Hatmat je toliko, imam kaj naučeni već 20 komada. Sam trebaš doći uzeti priznanicu. I evo ga, naučeni, stoje one. One su naučeni, se vapi su sad između neba i zemlje. Oni čekaju kome i sam trebaju ići. Adresu čeka, ali se vap je proučen. Ima 20 statnika i naučio sam ih, čekam sam kome da ih prodam. Allaha mi, znači, to da nije žalosno, ja bi sad lako ovdje ko godina. Znači, to je poznato, imate naučeni hatmi. I dođe neko ko je nepismen, kaže, koliko je ta naučena, kad je 200 eura. A vi bi ja ti ne prodao hatmu koju ja proučim za 100.000 eura. Ali onaj koji ne zna šta znači proučiti hatmu, on kaže, daš ti ja za 100 eura. Obožavati Allaha, Muhammedu Rasulullah, znači obožavati Allaha kako nam poslanik pojasnio. Nema novotarija u vjeri. Ni lijepi, ni ružni. Sve su ružne. Kratko, jasno. Onako kako nam je poslanik, alejhi salatu vesselam, pojasnio. Molim Allah dželešanu da ono što smo čuli bude korisno. Molim Allah dželešanu da nas učini na putu istini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas skupi zajedno sa našim poslanikom u džennetu. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.